Specijalni predstavnik Sjedinjenih Američkih Država za Zapadni Balkan Gabriel Escobar izjavio je da je formiranje zajednice srpskih opština iz perspektive Sjedinjenih Američkih Država pravno obavezujuće u okviru sporazuma postignutog pre 10 godina između Beograda, Prištine i Evropske unije. Za Sjedinjene Američke Države to je pravno obavezujući sporazum između Srbije, Kosova i Evropske unije. Za nas je to obaveza jer smo podržali taj proces i jedna politička strana ne može iz toga da se povuče jednostrano, tako da tražit ćemo načine da tu ideju ostvarimo, rekao je Escobar za RTS, dodajući da je rok za to odmah. Zamenik pomoćnika američkog državnog sekretara Escobar, koji je juče imao sastanke sa državnim vrhom Srbije, a dan ranije bio u Prištini, kaže da ima napretka i razloga za optimizam. On je rekao da je zabrinutost ljudi koji su na barikadama na severu Kosova i Metohije legitimna, a u nekim slučajevima i opravdana. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.